a već 70 godina rimska grobnica u Brestoviku je spomenik kulture. Isto toliko do nje se stiže kroz privatno dvorište, a prilaz predstavlja nimalo bezazlanu avanturu na koju se retko koji turista odlučuje. Do jednog od najznačajnijih i najočuvanijih spomenika kasno-rimskog perioda, grobnicu u Brestoviku, stiže se kroz privatno dvorište i strmim stepeništem. Proglašena za spomenik kulture još pre više od 7 decenija, grobnica je trenutno u takvom stanju da je rekonstrukcija neophodna, ali to će se uskoro promeniti. Tako da je Zavod za zaštitu spomenika kod Ministarstva kulture i informisanja na konkursu učestvovao za izradu projekta restauracije i prezentacije kasno-rimske grobnice. Šta to u suštini znači? To znači obezbeđivanje grobnice od atmosferskih voda i prodiranja vlage, konsolidaciju oštećenih zidova i restauratorsko-konzervatorske radove na zidnom slikarstvu grobnice, kao i obezbeđivanje i izradu pristupne staze ka grobnici kako bi ona bila u stvari dostupna javnosti. Opština Grocka preuzela je obavezu da obezbedi zemljište za prilaz grobnici i finansijski će podržati projekat rekonstrukcije. U saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika, Arheološkim institutom, pristupilo se izradi idejnog projekta koji je u vrednosti oko 8,5 miliona dinara, u kom delu će učestvovati delom opština, delom republika. Realno očekivati početak radova za možda 3 meseca, a do kraja godine kompletno taj deo uređenja cijelog tog kompleksa od nekih 30 ari. Kada rekonstrukcija bude završena, grobnice u Brestoviku trebalo bi da bude jedan od predloga Srbije za stavljanje na UNESCO-u listu kulturnih dobara. Pored nalazišta Vinča i rimske grobnice, u Grockoj se nalazi i najviše očuvanih varoških kuća na području Beograda. Za najugroženiju od njih, koja je početkom 19. veka sagrađena pored Smederevskog druma za načelnika Gročanske nahije, urađen je projekat rekonstrukcije s kojim će Zavod za zaštitu spomenika kulture konkurisati kod Ministarstva kulture. Vrlo prostrana, sa više odaja, sa blizu 200 kvadrata i na fantastičnom mestu, zato što je kapetan morao da nadgleda Carigradski drum, Gročansku čaršiju, ali i carinu na reci. Meštani kažu da je ovo prva gročanska kuća u kojoj je bogata varoš tadašnje Grocke čula klavir. Kuća je planirana zapravo za kulturno-turistički biser i koristila bi se za kulturno-turističku promociju ne samo Grocke, već čitavog Beograda. Ukoliko bude obezbeđeno 25 miliona dinara koliko je potrebno za rekonstrukciju, u Grockoj će biti obnovljen još jedan biser narodnog graditeljstva.